Republička izborna komisija usvojila je izveštaj o konačnim rezultatima izbora održanim 17. decembra, prema kojima u Skupštinu Srbije ulazi 10 lista, od kojih je lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane osvojila najveći broj mandata, 129, odnosno 1.783.781 glas ili 46,75%. Lista Srbija protiv nasilja imaće 65 poslaničkih mandata sa 902.450 glasova, odnosno 23,66%. Sledi lista Ivica Dačić, premijer Srbije, koju je podržalo 249.916 birača, odnosno 6,55%, a u parlamentu će biti 18 poslanika. Lista koalicije NADA, za koju je glasalo 191.431 glas, odnosno 5,02%, imaće 13 poslanika. Lista Branimir Nestorović, Mi glas iz naroda, imaće 13 poslanika, a za nju je glasalo 178.830 birača. U parlament ulazi i 5 manjinskih lista, lista Saveza vojvođanskih Mađara sa 6 mesta, lista U Samezu Korlić Ujedinjeni za pravdu sa 2 poslanička mandata, lista Sandžak dr. Sulejman Ugljanin sa 2 poslanička mandata, jedan mandat je osvojila Ruska stranka Slobodan Nikolić, a lista Politička borba Albanaca se nastavlja Šaip Kamberi, takođe u parlamentu će imati jednog poslanika. Na parlamentarnim izborima učestvovalo je ukupno 18 lista, od kojih 8 nije ušlo u parlament. Glasanje je bilo obavljeno na 8.273 biračka mesta, a od 6.500.666 birača, koliko je upisano u spisak, glasalo je 3.815.007, a broj nevažećih listića je 104.029.